Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za ponedeljak 25. oktobar. Deo lokalnog puta od Starih Banovaca do Šljunkare, koji je bio najviše oštećen, uskoro će biti potpuno rekonstruisan. Ovih dana se izvode pripremni radovi, put je još uvek prohodan, ali saobraćaj se odvija usporenije, a reč je o delu projekta uređenja puta između Starih Banovaca i Belegiša. Uređenje svih lokalnih puteva su prioritet u ovoj godini i u narednoj godini, kaže Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova, i najavljuje još jedan veliki projekat rekonstrukcije puta od Starih Banovaca do Krnješevaca, koji će se raditi po principu javno-privatnog partnerstva. Čeka se odobrenje od strane Vlade Republike Srbije, nakon čega će uslediti raspisivanje konkursa. Sledeće godine predviđa se kompletno uređenje puteva Podunavlja. Uporedo se radi i put Stara Pazova-Golubinci, a prema informaciji od izvođača preduzeća Srem Put, rekonstrukcija ovog puta bi trebalo da bude završena do kraja novembra. Ovo su sve jako veliki poslovi jer se ne radi samo preslačenje asfalta, već kompletna rekonstrukcija, zbog čega radovi traju duže, a svi projekti se uglavnom realizuju u saradnji sa republičkim organima. Nakon što je pre nekoliko godina asfaltirano više od 45 km ulica, sadašnji radovi na lokalnim putevima predstavljaju najobimniji infrastrukturni projekat. Lekari staropazovačke COVID ambulante na dnevnom nivou pregledaju oko 200 pacijenata, dok polovina testiranih dobije nalaz pozitivan na COVID-19. U subotu je testirano 72 sugrađana, a 29 bilo je pozitivno. Vakcine i protiv sezonskog gripa i protiv koronavirusa su dostupne, a vakcinacija se vrši svakim radnim danom od 8 do 14 časova na kompleksu pazovačkih bazena. Lekari napominju da je bezbedno istovremeno primiti obe vakcine, ali je najpre potrebno konsultovati lekara. Dnevno se podeli oko 30 prvih doza, dok najveće interesovanje i dalje vlada za treću dozu cepiva Sinopharm, Pfizer i Sputnik V. Do subote je podeljeno ukupno 718 doza vakcina protiv sezonskog gripa. Od 1. novembra se očekuju i nove količine vakcina protiv sezonskog gripa, koje će moći da prime i deca od 3 godine i starija, potvrdili su za radioteleviziju Stara Pazova iz Doma zdravlja dr. Jovanović-Zmaj. Koronavirusom u Srbiji zaraženo je još 5908 ljudi, dok su preminule 62 osobe. Od večeras počinje kažnjavanje za neposjedovanje COVID propusnica. Predviđena kazna za pravno lice je 300.000 dinara, za preduzetnike 150.000, za odgovornu osobu u firmi 50.000, za COVID redara 30.000, a za gosta objekta zatečenog bez COVID propusnice 5.000 dinara. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsad Đerlek rekao je da treba sačekati 7 do 10 dana i ako bude pozitivnog efekta COVID propusnica, bit će zadovoljni, a ako ne bude, ministarstvo će na sednici kriznog štaba tražiti rigoroznije i mnogo efektivnije mere. Prema njegovim rečima, virus živi s nama i u nama uvek traži nevakcinisane. Vojno-filmski centar Zastava film Uprave za odnose sa javnošću izradio je 17 kratkih edukativnih filmova za decu svih uzrasta koji će biti objavljeni na sajtu i nalozima na društvenim mrežama Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Ovim tutorijalima smo želeli da damo i dodatni doprinos njihovoj sigurnosti. Kroz kratke filmove deca će moći da nauče na konkretnim primerima kako da se ponašaju i kome da se obrate ako im se dogodi bilo šta loše, počeo od uboda krpelja, sunčanice ili neke povrede, sve do požara, poplava i vremenskih nepogoda, naveo je ministar odbrane Nebojša Stefanović. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa ambasadorkom Ujedinjenog kraljevstva Shan McLeod, sa kojom je razgovarao o daljem jačanju bilateralnih i ekonomskih odnosa dve zemlje, kao i o učešću predsednika Srbije na predstojećem samitu Ujedinjenih nacija posvećenom klimi i klimatskim promenama, koji će za 7 dana održati u Glazgovu. Na samitu će biti obrađene teme koje se tiču, kako je rekla ambasadorka, najvećeg globalnog izazova sa kojim se suočavamo. Međunarodni sajam knjiga u Beogradu ovog oktobra neće se održati, ali Narodna biblioteka Dositej Obradović upisuje postojeće i nove članove cele nedelje od 25. do 29. oktobra 2021. godine u svim ograncima biblioteke u Staropazovačkoj opštini, i to besplatno, kao što je to činila i prethodnih sajamskih godina.
Centar za kulturu Stara Pazova i ove nedelje vas poziva u bioskopske sale. 26. oktobra u terminu od 18 časova u Staropazovačkoj pozorišnoj sali biće prikazan animirani porodični film Nepopravljivi Ron. Ovu priču o digitalnom robotu Ronu mogu pogledati i Novopazovčani u utorak i sredu od 18 časova. Cena ulaznice je 250 dinara. Danas od 20 časova u Staroj Pazovi na repertuaru je naučno-fantastična akcija Venom 2, koju publika u Novoj Pazovi može pogledati u istom terminu, ali sutra. U četvrtak 28. oktobra u Galeriji Kulturnog centra u Novoj Pazovi biće svečano otvorena izložba radova nastalih na 7. umetničkoj koloniji i Ja volim Novu Pazovu, koja je održana u okviru manifestacije Dani doseljenika, kada je stvaralo više od 40 umetnika. Izložbu će u 19 časova otvoriti Branislava Skoko, istoričar umetnosti. Javno preduzeće Srbija Gas Novi Sad obaveštava domaćinstva i industrijske potrošače da će zbog izvođenja radova na povezivanju izmeštenog dela priključnog gasovoda za gasnomernu radnu stanicu Nova Pazova kod raskrsnice sa kružnim tokom 28. oktobra u periodu od 6 do 22 časa bez gasa ostati naseljena mesta Nova Pazova, Stara Pazova, Vojka, Krnješevci, Golubinci i sve industrijske zone na ovoj teritoriji. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove nastavile su seriju pobeda u četvrtom kolu Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije. Jedinstvo je u derbiju kola nadigralo Železničar iz Lajkovca sa 3:1 po setovima 25-19, 19-25, 25-21 i 25-17 posle 97 minuta igre. Sledeću utakmicu Sremice igraju već sutra sa Crvenom zvezdom u četvrtfinalu Kupa Srbije u hali Jedinstvo sa početkom u 18 časova. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove poražene su u 7. kolu Arkus Lige u Novom Sadu od ekipe Vojvodine rezultatom 36-32. Za ostalu utakmicu 6. kola Novopazovčanke igraju u sredu 27. oktobra na svom parketu od 20 časova protiv rukometašica Bekamenta iz Aranđelovca. Fudbaleri Feniksa 1995 u 11. kolu Srpske lige Vojvodina u Staropazovačkom derbiju savladali su ekipu Jedinstva sa 3:0, dok je Omladinac u Novim Banovcima poražen od fudbalera Omladinskog fudbalskog kluba Bečeja 1918 sa 3:2. Fudbalere Dunava i Starih Banovaca u 11. kolu Vojvođanske lige Jug savladala je ekipa Veternika sa 3:1. Radnički je u Novoj Pazovi trijumfovao na svom terenu nad fudbalerima Jedinstva iz Rumenke sa 1:0, dok je Podunavac iz Belegiša u Novom Sadu poražen od ekipe Indeksa sa 2:0. U 11. kolu Sremske lige Sremac iz Vojke na domaćem terenu nadigrao je fudbalere Partizana iz Vitojevca sa 2:0, a Jadran je u Golubincima završio utakmicu protiv fudbalera Ljukova nerešenim rezultatom, odnosno 0:0. Sutra ujutro vreme hladno, ponegde slab mraz, po kotlinama zapadne i južne Srbije magla. Najniža jutarnja temperatura od minus 3 do 6, a najviša dnevna od 12 do 17 stepeni. Hvala vam što ste pratili vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!